Branislav Mađarević, Aca Mađaršić i kapiten Mahić Dario. Manić Dario. Ređite levo malo. Koliko je on? On pravi kukuju. Raš. Cigare nema sad. Bravo, momci! Sad si ko nije u Robertsu. Pogledaj. Gde si mi ajmo na drugo. Na drugom mjestu Kemba Karšin, Overall second place. Aleksandar Nešković, Dragan Jauković, Dragan Pavlović, Vladan Ognjenović. Zna neko od Petno Boba? Ovaj takav, vidim kako se ščepi. Kaj progurajte ga u prvi plan da ga vidimo i da pričimo. Samo neko do palce. I na kraju šampioni Melek Bajs, MKM. Znaš šta je on bio? Free runner. Znaš šta je free runner? Idi, braco, ti si rekao si free runner. Da. Šta da? Da, majstri. To bi bilo sve, mi vas se zahvaljujemo i želimo vam sretan put. Pozdrav! Prvo 3 mjesta ekipa.